predstava ta ekstremnog muzičkog kazališta DB Indoš zove se Teretni čovjek i ona je posljedica jedne bjesomučne potrage više od godinu dana da se pokuša definirati i odnosno redefinirati odnos tereta prema čovjeku i pokušati uspostaviti i definicija što je to teretni čovjek. To je projekt ekstremnog muzičkog kazališta kojeg možemo dakle nazvati no jazz performanceom, pošto je i u sklopu koncepta kojeg zastupa i širi no jazz festival, da uz same koncertne izvedbe ima i radionice i sada, dakle, po prvi puta ima i jedan no jazz performance. Prije svega, prvi početni izvor bila je knjiga vodećeg teoretičara performansa Jana McKenzieja, koji je objavio knjigu, kod nas je prevedena pod naslovom Izvedi ili snosi posljedice. Pratili smo strukturu njegove knjige gdje on tvrdi da je izvedba tehnološkog karaktera, kulturološkog karaktera i sociološkog karaktera i mi smo pokušali smo, dakle, ta tri karaktera izvedbe pokušali smo prevesti na područje, dakle, umjetničkog performansa ili izvedbe umjetnosti, te smo koristili, dakle, sadržaje koji su se ticali dakle, temeljnih pokreta pri radu, koje smo zatim muzički, vizuelno i scenski izveli. U predstavi sudjeluju Emil Matešić, Tanja Vrvilo i ja kao izvođači, scenski izvođači, a glazbenici su Sven Burić na kontrabasu, Damir Prica-Kafka na klaviru, Andreja Košavić truba, vokali, Igor Pavlica truba. Uz Niki Hjurit koja će raditi filmske animacije na taumatropima koji pokreću elektromotori. Muzički materijal, dakle, je tretiran dvojako. Prva inspiracija, dakle, za glazbu u predstavi je pronađena kajdanka preminulog kompozitora poznatog studentskog kazališta Kugla glumište Zorana Šilovića, koji je uz to što je radio glazbu i za kazališne predstave Kugla glumište napravio i možda jedan od prvih punk jazz bendova na području bivše Jugoslavije, koji se zvao Deep Throat ili Duboko grlo po istoimenom filmu, i taj je bend održao 4 ili 5 koncerata u klubu Lapidari. Glazba je inspirirana bila u tom trenutku pojavom ACM jazza, kojeg je on podvrgnuo, dakle, jednoj, svaku kompoziciju podvrgnuo jednoj punk mantri i tako je, možemo tako reći da je on skovao, dakle, i ustrojio jedan od prvih punk jazz bendova. A druga glazbena matrica koja se isprepliče, dakle, sa onom koju uživo izvode glazbenici koji su originalno rekonstruirali note iz kajdanke, je sample koji je napravio Ivan Marušić-Klip, jedne stvari od Captain Beefhearta Crazy Little Thing, koju čuju samo izvođači i izvođači je, dakle, izvode pod svojim tekstovima, dok je glazba koju čuje publika je glazba Deep Throata. Teatar ITD je unazad 4 godine sustavno radio na proizvodnji takve publike i većinom je to uspjevao kroz plesne izvedbe, zatim je tu bilo i kazališnih izvedba koje su ulazile u eksperiment, tako da publika postoji, dakle, u Zagrebu, uglavnom, dakle, to je publika koja posjećuje Teatar ITD i Studentski centar. Postoji još u Hrvatskoj, u Dubrovniku su to Lazareti, u Rijeci Udruga Drugo more, u Zadru Zadar snova, u Puli festival Puf i tu bi se otprilike iscrpila ta scena koja, dakle, prati to začudno, te takve začudne kazališne izvedbe.